Pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandar Kenik. Prema nezvaničnim informacijama, NN lice muškog roda izgubio je život sinoć na železničkoj stanici u Staroj Pazovi kada ga je udario voz. Sumnja se da je muškarac bio u pripitom stanju te da se u momentu prolaska voza kroz stanicu suviše približio koloseku i pao između šina. Uskoro opširnije o ovoj nesreći. Srbija želi da sarađuje sa svima i dobrodošli su svi oni koji u toj saradnji umeju da prepoznaju zajednički interes. To je naša politika i to je jedini pravi način da se obezbedi bolji standard života za naše građane. Istakao je danas predsjednik Srbije Tomislav Nikolić u razgovoru sa odlazećim ambasadorom Nigerije Haroldom Augustusom Kokom. Ambasador Koko je rekao da Nigerija ostaje čvrsto na poziciji nepriznavanja takozvane Republike Kosovo i da će i dalje podržavati Srbiju u očuvanju teritorijalnog integriteta. A ministarka građevinarstva Zorana Mihajlović poručuje da nema potrebe da građani zbog ozakonjenja objekata odlaze u opštine. Njih će pozvati lokalna samouprava. U oktobru je izdato 40% više građevinskih dozvola nego u istom mjesecu prošle godine, što je omogućio novi zakon o planiranju i izgradnji, rekla je za RTS ministarka građevinarstva, infrastrukture i saobraćaja Zorana Mihajlović. Mihajlovićeva ističe da će izdavanje građevinske dozvole elektronskim putem sa samo 5 klikova biti dostupno od 1. januara. Nema informacija o tome da su oteti službenici Srpske ambasade u Libiji Slađana Stanković i Jovica Stepić pali u ruke Islamske države, izjavio je državni sekretar u Ministarstvu spoljnih poslova Srbije Veljko Odalović. Odalović je sinoć za RTS rekao da su srpske vlasti u kontaktu sa vlastima u Tripoliju i da odatle dobijaju garancije da su oteti Srbi živi. Stanković i Stepić su oteti 8. novembra nakon napada na kolonu vozila u kojoj je bio i ambasador Srbije Oliver Potežica. 13. decembra ove godine je stupio na snagu novi red vožnje u železničkom saobraćaju. Red vožnje svih putničkih vozova za period od 13. decembra ove do 10. decembra sljedeće godine za železničku stanicu Stara Pazova možete pročitati na sajtu rtvstarapazova.rs. Kumulativni rast bruto dodate vrednosti srpske poljoprivrede u minulih 8 godina zaključno sa 2014. godinom dostigao je 18%, a prosječna godišnja stopa rasta iznosila 2,4%, saopštio je danas Republički zavod za statistiku. Prema studiji Republičkog zavoda za statistiku pod nazivom Ekonomski računi poljoprivrede u Republici Srbije od 2007. do 2014. godine, u posmatranom periodu fizički obim poljoprivredne proizvodnje značajno je varirao, uglavnom usled nepovoljnih klimatskih uticaja. Vreme sutra umereno do potpuno oblačno i uglavnom suvo. Vetar slab severnih pravaca. Minimalna temperatura 1, maksimalna dnevna 8 stepeni Celzijusa. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.